Studenti Fakulteta za hotelijerstvo i turizam u saradnji sa Crvenim krstom Vrnjačka banja i Zavodom za transfuziju krvi organizovali su danas u prostorijama fakulteta akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ovo je majska akcija dobrovoljnog davanja krvi ovde na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam u saradnji sa studentskim parlamentom, Crvenim krstom Vrnjačke banje i Institutom za transfuziju krvi Srbije. Izražavam svoje lično veliko zadovoljstvo za zaista izvanredan odziv za protekli sat i po, preko 30 davalaca krvi se javilo, računam da ćemo danas ostvariti svoj plan preko 50 jedinica što je predviđeno. Za kratko vreme akciji se odazvao veliki broj dobrovoljnih davalaca kako studenata tako i starijih Vrnčana. Do sada ovde je 30 jedinica krvi i akcija traje do 15 časova, tako da nadamo se da će biti otprilike još ovoliko, što je za svaku pohvalu. Bio je jedan pacijent koji je odbijen i on neće moći da daje krv zato što ima probleme sa srcem. Znači, krv mogu inače da daju svi ljudi koji su zdravi i nisu na nekim hroničnim terapijama. Od 18 do 65 godina, da imaju preko 50 kilograma i da imaju dobru volju i motiv da daju krv. Danas su dame bile malo humanije, pa ih je bilo više među dobrovoljnim davaocima. Među njima je i Mirjana Čeperković, koja je kao i svi članovi njene porodice redovni davalac krvi. 42. put danas, sa zadovoljstvom dolazim. Muž je dao do sada 100 puta, više ne daje. Sin da 35, ćerka oko 20, tako, ne znam tačno. Ta krv je svakom dobrodošla, mojih 5 minuta je pomogla danas možda nekome u zadnjem trenutku. Zbog novog zakona o transfuziji krvi zalihe ove dragocene tečnosti na nivou cele države opadaju, pa iz Crvenog krsta apeluju na građane da nastave da se odazivaju ovim akcijama.